U Šidu je nedavno održana izborna skupština podružnice bibliotekara Srema, čiji domaćin je bila Narodna biblioteka Simeon Piščević iz Šida. Skupu, kojem je prisustvovalo preko 50 učesnika, najprije se obratio predsjednik opštine Šid Zoran Semenović, koji im je uz dobrodošlicu poželeo što uspešniji rad, ističući da lokalna samouprava u Šidu pridaje veliki značaj kulturnim institucijama u opštini i trudi se da im obezbedi optimalne uslove za rad. Nakon toga, predsedavajuća skupštine Slavica Varničić, direktorka Narodne biblioteke Simeon Piščević iz Šida, je zajedno sa članicama predsjedništva Jelenom Glišović, predsjednicom Bibliotekarskog društva Srbije Ružicom Stanković, predsjednicom podružnice bibliotekara Srema i Draganom Tojaga iz Narodne biblioteke Dositej Obradović iz Stare Pazove, upoznala prisutne sa tokom skupštinskog zasedanja. U izbornom delu skupštine predstavnici bibliotečkih ustanova iz Srema su za novog predsjednika podružnice izabrali Draganu Tojagu iz Narodne biblioteke Dositej Obradović iz Stare Pazove. U okviru tematskog dela skupštine Dobrila Begenišić iz Narodne biblioteke Srbije govorila je na temu proširena uloga biblioteka u lokalnoj zajednici. Izveštaj o radu u proteklom jednogodišnjem periodu podnela je Ružica Stanković. Potom je Tamara Barać iz Narodne biblioteke, dr. Đorđe Natošević iz Inđije, podnela izveštaj o susretima bibliografa u spomena doktora Georgija Mihajlovića, dok je Vera Novković, predsjednica Srpske čitaonice iz Riga, govorila o tradicionalnom saboru bibliotekara Srema, koji se svake godine u oktobru mesecu održava u Irigu. Milijana Dmitrović-Torma, glavni i odgovorni urednik godišnjaka bibliotekara Srema, je učesnike skupštine upoznala sa najnovijim 23. po redu brojem ovog časopisa, a nakon toga usledilo je druženje pod nazivom Spisem u podne, u kojem je svoje stihove kazivao poznati šidski pjesnik Srđan Malešević. Potom su učesnici skupštine posjetili crkvenu riznicu Srpskog pravoslavnog arhijerejskog namjesništva u Šidu, Muzej naivne umjetnosti Ilijanum i galeriju slika Sava Šumanovića.